Stručnjaci su početkom zime prognozirali da nas čeka jedna od najhladnijih zima u poslednjih 50 godina. Ovogodišnje niske temperature u Paraćinu nisu zabeležene još od 1964. godine, kada je prosečna januarska temperatura bila -4,9 stepeni. Prognostičari su nedavno najavili još jedan ledeni talas, ali prema rečima Vladimira Dikića, urednika portala Paraćin Meteo, nema razloga za preteranu brigu. Uglavnom suvo, bit ćemo pod uticajem anticiklona, polja visokog vazdušnog pritiska, bez padavina, od sutra nam kreće košava, duvaće narednih 5 do 6 dana, maksimalne temperature 0 do 2-3 stepena, možda iznad 0, jutarnje do minus 5, znači ništa neobičajno za ovo doba godine u granicama proseka. Ovog januara je palo dosta snega, ali ne kao, na primer, pre 5 godina. Dikić kaže da je februara 2012. visina snežnog pokrivača bila pola metra. Imali smo ove godine 31 dan sa pojavom mraza, znači svakog dana smo imali mraz, 17 ledenih dana u Paraćinu, maksimalna visina snega je bila 34 cm 11. januara, ajde da kažemo najhladniji dan je bio Božić, tada je maksimalna temperatura bila -10,7, a minimalna temperatura je bila sledećeg jutra -19,9. Ove podatke Vladimir dobija sa automatske meteorološke stanice koju je instalirao u svom dvorištu pre 7 godina. Automatska meteorološka stanica sastoji se iz nekoliko uređaja. To je znači termohigrosenzor koji meri temperaturu i vlažnost vazduha, kišomjera koji meri količinu padavina u litrima ili u milimetrima, zavisi kako mi hoćemo to da predstavimo, i anemometar koji meri brzinu vetra. Anemometar se postavlja na visinu 10 metra. Znači, meri se brzina vetra na 10 metara visine. Vladimir se zainteresovao za meteorologiju još kao srednjoškolac. Pre 10 godina sam otkrio jedan forum Srbije, odnosno udruženje meteorologa amatera, Serbian Meteo, tako da sam se njima priključio. Ima nas preko 2000 članova. Nas 10 u Srbiji imamo ove automatske meteorološke stanice i razmenjujem iskustva. Niske temperature prouzrokovane su hladnim vazduhom iz Sibira, kaže Dikić i dodaje da je Srbija ove zime bila pod uticajem anticiklona. Njega karakteriše oblačno i maglovito vreme u nižim predelima. Na planinama, verovali ili ne, ovaj anticiklon uslovljava sunčano i relativno toplo vreme. Imali smo u decembru samo 15 mm padavina, prosek je 65. Slično vreme je bilo i u januaru, s tim što smo imali još hladnije vreme, padavina u januaru sa 20 mm, prosek je 45. Evo i u februaru nastavlja se isto period anticiklona, tako da nas i u narednom periodu očekuje isto suvo vreme, vetrovito, hladno. Vremenske podatke u Paraćinu i okolini sugrađeni mogu pronaći na stranici paracinmeteo.com ili na Facebook stranici pnmeteo.com.